Pirotski dom zdravlja u narednih godinu dana realizuje projekat Zajedno do zdravlja. Ovaj projekat finansira se grantovima za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite i sredstava drugog projekta razvoja zdravstva Srbije i dodatnog finansiranja iz drugog projekta razvoja zdravstva Srbije, Ministarstva zdravlja i Svetske banke. Ciljna grupa obuhvaćena ovim projektom je radno aktivno stanovništvo. Imperativ i cilj je obuhvatiti ovo stanovništvo, ovo radno aktivno stanovništvo, jer smatramo da će u nekom budućem periodu, prospektivno gledano, i najveći benefit biti upravo kod ovog radnog aktivnog stanovništva, jer prevencija u okviru koje ćemo možda i otkriti neka patološka stanja, dati nama dovoljno vremena da možemo kroz odgovarajuće preventivne i kurativne eventualno mere prevenirati nastanak komplikacija. Jedan od ciljeva projekta je i podizanje nivoa svesti o značaju prevencije. Jedan od ciljeva je povećanje dostupnosti preventivnih usluga radno aktivnom stanovništvu, zatim sledeće poboljšanje kapaciteta zdravstvenih radnika da mogu da se bave promocijom zdravlja i prevencijom bolesti i podizanje nivoa svesti pre svega celokupnog stanovništva, a posebno ovog radno aktivnog stanovništva za koje se smatra da je zdravo, a koje se u najmanjoj meri odaziva na preventivne preglede. Aktivnosti će se realizovati kroz tri segmenta rada. Kao posebno važno, u Domu zdravlja ističu akciju na terenu u radnim organizacijama. Ukupno je 30 takvih organizacija i od radnih organizacija obuhvaćene su sve osnovne i srednje škole, zatim predškolske ustanove, sva javna preduzeća, ustanove kulture kao što je Dom kulture i organizacije kao što je Sportski centar, takođe Centar za socijalni rad, a od zdravstvenih ustanova Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje. Biće obuhvaćeni i zaposleni u Poreskoj upravi, pošti, osnovnom, višem i prekršajnom sudu, gradskoj upravi Pirot i sve medije. Dodaju, medijska kampanja će doprineti povećanju svesti o redovnoj kontroli zdravlja, a edukativne aktivnosti kvalitetnijem pružanju preventivnih usluga. Što se tiče ovih edukativnih aktivnosti kojima će biti obuhvaćeni zdravstveni radnici, uradili smo već akreditaciju 4 programa ispred Zdravstvenog saveta Srbije, i te edukacije će biti iz oblasti javnog nastupa i ovladavanjem straha od javnog nastupa, zatim iz oblasti komunikacije i komunikacijskih veština, timskog rada i rukovođenja timom, ali iz oblasti, znači, savjetovališnog i radioničarskog načina rada. Formiranje multisektorskog tima i potpisivanje protokola o saradnji treba da doprinese unapređenje realizacije preventivnih usluga na lokalnom nivou. Realizacija projekta, koji traje godinu dana, počela je 1. decembra.